Mirotvorac po kriterijumima OHR-a. Tako njihovo veličanje Izetbegovića komentariše Željka Cvijanović. Nema mira ni koegzistencije između islamske vjere i neislamskih društvenih i političkih institucija. Miroljubivi citat iz Miroljubive islamske deklaracije koju je napisao, da parafraziram OHR, čuveni mirotvorac i spasitelj ljudskih života, Alija Izetbegović. Isti taj Izetbegović je rekao da će žrtvovati mir za suverenu BiH, što je nedugo zatim i uradio, nažalost i na štetu svih naroda u BiH.